Organizatori su Turistička organizacija Pirota i Udruženje proizvođača Peglane Kobasice, pokrovitelj Grad Pirot. Prijatelji sajma su Tiger Tires i Dunav Osiguranje. Generalni sponsor je Jelen Pivo. Lele, ti me, ti! Ako ti se jede peglana, idi na sajam! Kvo kradneš, bre, ha? Babo, gaci televizorat! Gasi, gasi ove ovaj jače. Sve da izađete.